Poštovana braćo, kazao sam da ću ovim utvarom mjesec preview level iza kazivati o častnom Allahovom poslaniku i njegovom sunnetu. Ali da ću kazivati o sunnetima koji nam istinski fali. O sunnetima čija primjena donosi veliku džemansku umjest, zajedničku, društvenu korist, a čija neprimjena nanosi veliku štetu. Jer mi se često danas raspravljamo o sunnetima. Svaki sunnet ima korist. U svakom sunnetu je bereket. Ali ni za poslanika, ni ashabe, nije svaki sunnet bio u istoj ravni. Prošli puta sam kazivao emanetu, a danas hoću da kažem o sunnetu znanja. Sunnet koji nam danas i muslimanima, košćacima, i muslimanima širom svijeta fali jeste znanje. Sunnet je primijenjeni Kur'an, oživljeni Kur'an. Muhammed a.s. je živi Kur'an. A znamo da je Kur'an počeo riječju, ne klanja, ne posti, ne ubi čovjek. Kur'an je počeo riječju, uči, čitaj, studiraj, proučavaj ime gospodara koji stvara. I Muhammed a.s. tajno, skriveno, sastajali se u kući Erkam ibn Erkama u Mekki i poučavao sahabe. A znamo na Bedru oslobađao zarobljene neprijateljske vojnike, ako nauči 10 muslimanske djece i mladića, samo čitati pismo. Mi imamo, braćo, problem sa znanjem. A Allah toliko ukazuje o znanju i Allah nas pita. Kul hel jeste vilevine javemune vilevine lajalune. Reci, kaže Muhammedu, gdje ih pita? Jesu li isti oni koji znaju i koji ne znaju? Na toliko mjesta se ilm spominje u Kur'anu. U toliko predaja se spominje ilm da poslanik alejhi vesselam kaže da meleki podastiru krila onome koji ide putem iluma, putem znanja. Kazuje o vrijednosti učenjaka nad pobožnjakom koji je neukljen. I naše stanje ovako kako jeste. A zašto nam je vraćao stanje? Zato što mi danas znanje poistovjećujemo sa informacijom. U nas ko ima danas više informacija i koji zna ko papagaj samo biflat, a da li je zaposlanika i ashabe tako, da li je u njoj moćna to tako bilo? Nije daži. Učite i kazujemo koji ashab najviše prenosi hadisom. Ebu Hurere radi Allahom. A da li je on najveći ali među ashabima? Nije. Ušte nije da dakle, Ebu Hurere najveći ali među ashabima. A najviše hadisa prenosi. Može braćo biti hafiza da nije ali. Naš hafiz Majl obučio slijepa muezina u sebe gore u Sarajevu džami. Slijepac je bio hafiz. Sam bio hafiz. Znao 6000 i nešto kuranski ajta na pamet, on nije bio ali. Poslanik kad bi govori, kaže, prenesite. Možda onaj ko čuje, bolje razumije nego od ovog ko sad sluša. Ko je braćo po Kur'anu i hadisu, ko je ali? Ali mi je onaj ko razumije ono što sazna. Ko to zna protumačiti, ko to zna konkretizovati u vremenu i prostoru. Kur'an kad kazuje onima koji trebaju u vjeri pozivati, kaže lijete fekahu fi din. Da razumiju din, da razumiju vjeru, pa onda u nju pozivaju.
Poslanik kad uči dovu za najvećeg mufesira, svog bratića Abdullah ibn Abbasa, kaže Allahumme, fekihu fid din, daj da razumije din, bavljam mu tevile i pouči ga kako da zna sa tevili. Neki kažu da je ovdje tefsir upravo, pa je znao, ali tefsir je značenje Kur'ana, a Kur'an je život. E s tim, braću, imamo problem. Što je kod nas danas rekao, ko samo buba, ko papagaj informacije prenosi, i mi smo zarobljeni u vremenu. Mi hoćemo da današnje probleme rješavamo rješenjima od prije 1000 godina. Ja kad slušam ovako, Allah mi ne smatram sebe alima, sam talib, učenik, još i uvijek učim. Ali kad gledam kako ljudi tumače vjeru islam, kad bi mi, da ima da je život eksperiment, pa možeš eksperiment, ajmo proba, ajmo sad zaći. Ali ne možeš. Svaka minuta, svaka sekunda, svaki dan koji prođe, on se ne vraća. Ali kad gledaš kako čovjek protumači određeno pitanje i samo postaviš, ajmo sad svi se tako ponašati. Gdje bi nas to odvelo? Znači, mora se, pravi alimi tragaju, neprestano tragaju za rješenjima i pokušavaju na temelju Kur'ana i sunneta riješiti ono što traži vrijeme i prostor. A nas su samo dušmani zabavili onama da se vraćamo i rješavamo pitanje koje je vrema rješava 5000 godina. I čim vidiš čovjeka da rješava ono od 5000 godina, bježi od njega. Bježite, braćo, od onih koji rješavaju pitanje od 2000 godina. Pa ne živiš ti tamo u 630. ili 800. godini, mi živimo 2021. godinu. I kad vidite kako se izvan konteksta, okolnosti i vremena tumači vjera, sad se zatraši muslimani objašnjavajući kamatu. Kamata je vakav, kamata nakav. Nema kamate bez novca. A ko određuje vrijednost novca? Ko to danas diktira vrijednost novca? I mi se zdrobismo predavanja i predavanja o kamati. Daj mi 10 miliona na 10 godina da ti ja vratim 10 miliona za 10 godina. Daj mi. Zdrobiše se rješavajući pitanja koja su davno riješena, a ne rješavaju pitanja koja danas treba rješavati. Pogledajte i ovo, braću, kakva nam danas ulema fali još. Fali nam ulema u informatici, u fizici, u matematici, u astronomiji. Koga danas dušmani od muslimana ubijaju? Koje učenjake ubijaju? Ja znam zadnjeg Ahmed Jasina koliko su kao alima ubili. A ne znam, ima godina da ne ubiju Jevreji, da ne ubiju jednog fizičara, informatičara. Evo sad u Turskoj akcija bila. Tragaju. Već tragaju za studentima koji imaju sklonosti i koji mogu na tom polju doprinijeti da on njega ima sutra u šanci. Nama takvu giluma fali da nam riješi probleme. Probleme današnjice, a ne da nam rješava probleme prošlosti. Jer mi živimo ovdje i sad, a ne negdje. Da nam Allah olakša. Podali svaki hajt kako ti napravi put. Poslanik se utjeca u Allahu. Kaže, utječem se od znanja od kojeg nema koristi. Od srca koje nije skrušeno i od duše koje ne zase. I mi se utječemo Allahu od onog čemu se utjecao poslanik. Amin.